Dobar dan, poštovani gledalci. Tako kaže Samohodin Topel Večirović, naš, ja mogu spravo da kažem, naš najbolji komentator, bosansko-hercegovački sportski komentator, razumije se. Sada ću da vam imitiram Samohodina Topel Večirovića sa utakmice 1999. godine finale Lige prvaka, odnosno Lige šampiona, meč između Bayerna i Manchestera. Bayern je pobjelo sa 1-0 golom Basslera u 6. minuti, a onda slijedi korner u 91. minuti za Manchester Uniteda, Baho popularni kaže. Idu svi naprijed, ide i Peter Schmeichel naprijed. U kaznenom prostoru i golman danske reprezentacije Peter Schmeichel. York je tu, evo prilike, še 1-1! 1-1 Teddy Sheringham, prosto je nevjerovatno sada šta se desilo. Nou Camp je eksplodirao, 1-1 je, 91. minut. Ma krenuo je Peter Schmeichel naprijed. Dwight York vratio loptu glavom, a onda Teddy Sheringham, sada ćemo reći zlatni džoker Manchestera. Pogledajte, Giggs je šutirao, Sheringham ne može braniti Oliver Kahn, 1-1. Hoćemo li gledati produžetke? Hoćemo sada sasvim sigurno. Evo Fergusona. Kakav šok za Bayern. Kakav šok za Bayern. Pogledajte izraz lica ovog Bayernog navijača. Sve vam govori. Kazna je stigla. Kazna je stigla za silne promašaje Bayerna. U drugom poluvremenu dvije pogođene prečke. Dvije 100% prilike, ali rekao sam da se Manchester neće predati do zadnje minute i tako je i bilo. Ole Gunnar Solskjaer kod lopte, pored njega Kufur, Solskjaer, evo vidite. 12. korner za Manchester, ponovo je David Beckham i evo novih uzbuđenja. Beckham, evo prilike i 2-1! 2-1 strelac je Ole Gunnar Solskjaer! Pa je li ovo moguće, poštovani gledalci, pogledajte Mihajla Tarnata! Manchester United je za minut postigao 2 gola! Pogledajte fulere Bayerna na zemlji! Pogledajte fulere Bayerna! Pogledajte! Ovo njihov dan je bio večeras! Beckham je centrirao, da vidimo! Sheringham skočio, Ole Gunnar Solskjaer pogodio. Ovo je fudbal, ovo je finale Lige prvaka, 44. po redu. Ostali su svi na zemlji, fudbaleri Bayerna. Ne može šok, u šoku je tamo Thorsten Fink, ležao na zemlji. Pa šta je ovo, ovo je zaista moguće da se desi na utakmici. Pogledajte Samuela Oseja Kofura. To je Kofur. Effenberg, šao je loptu naprijed Effenberg. Tamo je Show, Linke i kraj utakmice. Manchester United je prvak Europe drugi put u svojoj istoriji. Ali ovo se nije vidjelo dugo. Ja, poštovani gledalci, vaš komentator, ovo nikada nije vidio. 90. minuta, semafor je pokazao 1-0 za Bayern. Šta se desilo na terenu? Trebalo bi malo i režiser ovoga susreta da pokaže fudbalere Bayerna i njihove navijače ovdje. Ovo je najveći šok za jednu ekipu koji je mogao da se desi, ja mislim, u istoriji finala. Ovo je prosto nevjerojatno da se desi. Evo toga gola, Sheringham je skočio. A drugi fudbaler koji je ušao, Ole Gunnar Solskjaer, pogodio za titulu prvaka Europe. Nakon 31. godine ova titula je u rukama Manchester Uniteda. Očekivali smo produžetke. Očekivali smo i pobjedu Bayerna. Samo je Seko Fur, ne može dođe sebi. Plače ovaj momak koji je odigrao fantastičnu utakmicu večeras, ali zaista, To je fudbal, neko mora da slavi, neko mora da pobjedi, neko mora da tuguje. Ali ovo se nije moglo očekivati, ovo se nije moglo nadati. Bayern koji je, mora se priznati, ruku na srce, dominirao svih 90 minuta. Imao prednost od jednog gola.
Imamo dvije pogodljene prečke u drugom poluvremenu Šola i Effenberga, odnosno Jankera. Imao igru 90 minuta, doživio je porazu, jedno od najšekantnijih utakmica finala svijeta. Sačekat ćemo naravno proglašenje pobjednika, ceremoniju proglašenja, otprilike to 6 minuta traje nakon isteka 90. minute. Ali ovo je nevjerovatno. Manchester United koji je bio potisnut skoro svih 90 minuta, koji je za to vrijeme nije da imao dvije 100%, reći slobodno dvije polu prilike, ali taj silni broj kornera koji je izveo 10 nije išao, a onda je usledio 11, a onda je usledio 12 korner. A onda su sledila dva gola za pobjedu, za dvostruku krunu, za najveći uspjeh Manchestera u istoriji ovog tima, za najveći uspjeh Alexa Fergusona. Plaču i futboleri, ali i navijači Bayerna koji su se večeras pokazali u fantastičnom izdanju. I jebi ga, ne znam dalje. Ne znam dalje, imao sam kasetu VHS, ono, te utakmice iz 1999. godine, finale Lige prvaka, kako Bahu kaže, 44. po redu. Ja sam zadnjih tih 6 minuta, od prilike do traje, gledao pa više od 100 puta, sigurno. I onda od 2001. možda godine nisam nikad pogledao više, ali ostalo mi je to u memoriji, u sjećanju, sve odriječi do riječi šta je Baho rekao tad i na način kako je on to komentarisao. Sad možda nisam baš najbolje to ni dočarao, ne smijem previše da se devem postim ogladniću, ali još uvijek je 14 sati. Evo. I veliki pozdrav svima koji prate ovaj video. Evo, upravo sam u Puračiću trenutno, znači u prolazu sam, idem iz Doboja. Veliki pozdrav za sve žitelje Puračića. Vraćam se iz Doboja, odvezao sam svog prijatelja Andricu, jer ode u Minhen, čeka ga prijatelj koji je krenuo iz Visokog pa će ga pokupiti. U stvari pokupio ga je i tako, eto. Ništa, veliki vam pozdrav želim, a naravno pozdrav i za Bahu Topovićirovića. Ja znam da će on ovaj video da pogleda. Svako dobro.